duže vremena smo organizovali klub, organizovali prvenstvo centralne Srbije u taj jedan stil koji je najtvrdija disciplina kickboksa. Mi smo nastupili sa tri takmičara, kojih ima od dva takmičara su osvojili zlatnu medalju i jedan takmičar bronzanu medalju. Zadovoljni smo svakog uspeha, borci su bili dobri, srčani, hrabri, odmereni i tehnički performansi. 107 takmičara i bilo je oko 70 borbi. Ceo dan je znači na prvoj prvenstvo, bilo je naporno i za takmičare, i za trenere, i cijela organizacija dana. Koliko klubova? Pa, klubova ne znam tačan broj, ali kažu 107 takmičara još jednom, sa preko sigurno 20 kluba. Šta je ono što vaš klub očekuje u narednom periodu? Eto, sada smo čuli i od Ognjena. Naš klub, evo sljedeće nedje imamo nastup na evropskom kupu u Sarajevu, međunarodni turnir Sarajevo opet. Posle toga imamo održano prvenstvo u K1 disciplini također, za mlađe juniore i starije juniore. I posle toga ide u zavisnosti od plasmana, te očekujem svakako zlatne medalje, plasman u reprezentaciju i dalji rad na da stignu do svjetskog prvenstva, koji će se održati u X-ti, W-X-ti.